Basket ekipe iz cele Srbije odmeriće svoje snage na osmom turniru 3x3 Stara Pazova, a trećem zvaničnom koji pripada 3x3 porodici. Uvedene su i novine tako da će po prvi put nastupiti i ženske selekcije. Ove godine smo ograničili na 24 muške ekipe, ali smo ubacili i za žene ove godine da bude turnir, tako da ćemo vidjeti, nadamo se da će biti popunjen broj što se tiče muških ekipa, a žena vidjet ćemo, ne znamo još koliko ovo je pilot projekat. Takmičari će biti podeljeni u 8 grupa po 3 ekipe, a 2 prvoplasirane idu u 16. finala, odnosno eliminacijonu fazu do finala. Turnir ima značaj jer pobednice idu dalje i bodovi osvojeni u Staroj Pazovi se uvode u zvaničnu FIBA-inu aplikaciju. 3 prvoplasirane ekipe na našem turniru će igrati na završnom turniru Vojvodine i onda će ići na završni turnir Srbije. Tako je to organizovano u Vojvodini. Ovaj sportski događaj ima izuzetnu važnost za razvoj sporta u Staropazovačkoj opštini. Trenutno u Staroj Pazovi nema ni jedan turnir koji se organizuje. Pre to bilo u fudbalu, sad više nema ni tog nekoliko godina. Ovo je jedini neki sportski događaj koji se organizuje tog tipa. I mislim da je dobro za naše sugrađane da dođu da vide najbolje ekipe u Srbiji 3x3, a samim tim što su najbolje u Srbiji, najbolje su i na svijetu. Generalni pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova, nagrade su obezbeđene za 3 prvoplasirane ekipe. Pobednici dobijaju 80.000 dinara, drugo mesto 20.000 dinara, treće mesto robne nagrade Košarkaškog saveza Srbije, dok prvoplasirana ekipa kod žena dobija 20.000 dinara. Za sve posetioce ulaz na turnir je besplatan.